Psalam 9. Bog ponizuje bezbožne, a spasava ponizne. Zborovođi po napjevu umri za sina. Psalam Davidov. Slavim te, Jahve, svim srcem svojim, ispovjedam sva čudesna djela tvoja. Radujem se i kličem tebi, pjevam imenu tvome svevišnji. Dušmani moji natrag krenuše, padoše i pred licem tvojim pogiboše. Jer ti se zauze za moje pravo i parbu moju, ti sjede na prijesto, sudac pravedan. Ti pokara pogane, pogubi bezbožca, ime im izbrisa do vijeka. Dušmani krenuše, smrljeni zauvijek, ti im gradove razori, nesta im spomena. Ali Jahve do vijeka stoluje, postavi prijesto svoj da sudi. Sam po pravdi sudi krug zemaljski, izreče pucima osudu pravednu. Jahve je tvrđava tlačenom, tvrđava spasa u danima tjeskobe. Nek se uzdaju ute koji znaju ime tvoje, jer ne ostavljaš onih što ljube tebe, o Jahve. Pjevajte Jahvi koji prebiva na Sionu, razglašujte među pucima djela njegova, jer ih se spomenu kao osvetnik krvi i siromaškog jauka ne zaboravi. Smiluj mi se, Jahve, pogledaj nevolju u kojoj me vrgoše neprijatelji moji, od vrata smrti izbavi me, da navještam sve hvale tvoje na vratima kćeri Sionske, da radostan kličem zbog spasenja tvoga. Pogani padoše u jamu koju sami iskopaše, zamka koju potajno staviše uhvati nogu njihovu. Jahve se iskaza i sud održa, grešnik se spleo u djela svoja. Nek grešnici odu u podzemlje, svi pogani što zaboraviše Boga. Jer siromah neće pasti u zaborav zauvijek, ufanje ubogih neće biti zaludu do vijeka. Ustani, Jahve, da se ne osili čovjek, nek pogani budu osuđeni pred tobom. Strahim, o Jahve, utjeraj, nek spoznaju pogani da su smrtnici.